Živela Vojska Srbije! Živela Srbija! Novi ruski super tank je nadmoćniji od svih tenkova kojima raspolažu snage NATO saveza. Zapadni mediji ocenjuju da je T-14 bez preterivanja najrevolucionarniji tank u posljednjih 50 godina. Napravljen je po univerzalnoj gusjeničnoj platformi Armata i prvi je tank sa izolovanom oklopnom kapsulom za posadu od 3 osobe, sa kupolom na daljinsko upravljanje i sa automatskim mehanizmom za punjenje, što povećava nivo zaštićenosti vojnika i efikasnost otvaranja vatre. Glavne prednosti ruskog supertenka su njegova masa, kalibar osnovnog oruđa, snaga motora i oklop. Armata se poprilično razlikuje od većine savremenih tenkova. Prvi je tenk sa izolovanom blindiranom kapsulom, a borbeni odjeljak gdje se nalazi top je bez posade, pa oruđe radi automatski, zbog čega je taj dio kompaktniji. Unutrašnjost je podijeljena pregradama i osigurava bezbednost posade, što je veoma važno, jer je posada nešto najvrednije u oklopnoj tehnici. Uzimajući u obzir sve njegove karakteristike, može se reći da je ovaj tenk po svojim mogućnostima zaista bolji od ogromne većine stranih tenkova, a možda i gotovo svih. Dosadašnja testiranja Armate na poligonima Ministarstva odbrane pokazala su njene odlične rezultate. Zahvaljujući tome što je korišćena stealth tehnologija, tenk je teško vidljiv na radarima. Ima svoj radar za otkrivanje neprijateljskih oklopnih vozila, gađa navođenim raketama i ima top 2A82 kalibra 125 mm, koji može da ispali 10 do 12 granata u minuti, uz efektivni domet i do 7 km. Međutim, proizvođač navodi da ovo borbeno vozilo može biti opremljeno i topom kalibra 152 mm. Dužina Armate je 10,8 metara, širina 3,5 metara, visina 3,3 metra, a težak je 48 tona. Motor koji pokreće tenk ima takve karakteristike koje mu obezbeđuju da razvije brzinu i do 90 km na čas. Kapacitet rezervoara je dovoljan da tenk sa jednim punjenjem pređe daljinu od 500 km. Konstruktori navode da su poseban akcenat stavili na ergonomiju, tako da se čak i vrlo visoki vojnici u njemu osjećaju udobno, a također kažu i da je tenk prijatan i lak za vožnju, kao savremen terenski automobil. Nedavno je objavljeno i da će Armata biti prvi ruski tenk sa toaletom, što je bitno za duge borbene misije. Tenk je obezbeđen vodom i hranom. Iako stručnjaci veoma cene borbene sposobnosti Armate, Rusko ministarstvo odbrane ne žuri da ih masovno kupuje, s obzirom da je T-14 jedan od najskupljih tenkova na svetu. Zvanično cena nije objavljena, ali vojni eksperti predviđaju da bi nakon probne eksploatacije Armata mogla da pojeftini i da se približi ceni ruskog tenka T-90, koji košta oko 3,5 miliona dolara, dok cena jednog američkog tenka Abrams premašuje 6 miliona. Stručnjaci napominju da ni jedan ruski tenk nikada nije bio skuplji od Abramsa.